novostima televizije K3 18.45 donosimo. Hoće li biti novih sankcija za političare? Švedska će, ako bude potrebno, uvoditi dodatne sankcije, poručila ministar inostranih poslova Ana Linde. Vlada Republike Srpske krenula u proces nabavke određenih osnovnih životnih namirnica, pšenice, ulja, šećera, soli, konzervirane hrane, saopštio premijer Višković na sjednici Narodne skupštine. Davor Šešić jasan, napuštam SDS nakon 18 godina. Gradonačelnik Banja Luke tvrdi da je za liječenje pacijenata na UKC-u korišten tehnički kiseonik. Direktor UKC-a Vlado Đajić smatra da je u pitanju vještačka i neistinita afera. Doboj se zadužuje za 10 miliona i 850 hiljada maraka, odlučeno na sjednici Skupštine grada. Danas, kao i narednih dana, sunčano i toplije. Budite objektivno informisani. Novosti televizije K3.